Želimo vam dobroveče. Na početku smo od centralnog Zenica Infa televizije Zenica. Vijesti dana. Uz 15. novembar, dan metalaca Zeničko-Dobojskog kantona, stanje radnika ovog sektora je daleko od idealnog. Bosansko narodno pozorište u subotu će biti domaćin manifestacije Noć teatra. Pred samu emisiju dobili smo informaciju da je prva konstituirajuća sjednica 9. saziva Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona zakazana za 21. novembar 2022. sa početkom u 11 sati. Živimo u vremenu kapitalizma koji ne gleda blagonaklono na radnička prava i materijalni položaj radnika, kao ni na sindikalno organizovanje. Te položaj radnika jako težak, složen, kompleksan u metalskom i realnom sektoru općenito u Federaciji Bosne i Hercegovine, pa i u Bosni i Hercegovini, navodi predsjednik sindikata metalaca Zeničko-Dobojskog kantona, iznoseći ocjenu sadašnjeg stanja povodom 15. novembra, Dana metalaca Bosne i Hercegovine. Trenutno potrošačka korpa za četvoročlanu porodicu iznosi preko 2900 maraka, dok je prosječna plata u Federaciji BiH 1100, a u realnom sektoru oko 800 maraka, što slikovito govori o sadašnjem položaju radnika, kaže predsjednik sindikata metalaca Zeničko-Dobojskog kantona. Da je u pitanju sindikat metalaca Zeničko-Dobojskog kantona, moram dati malo pozitivniju sliku. Mi smo u proteklih godinu dana zaista imali ogromne napore i aktivnosti u cilju poboljšanja materijalnog položaja radnika i u tome smo velikim dijelom uspjeli u svim našim sindikalnim organizacijama. Imamo i 7, došlo je do rasta plata, naknada, većina firmi je isplatila i ovu novčanu pomoć u skladu sa uredbom Vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Međutim, aktuelna inflacija, galopirajuća inflacija, je u velikoj meri neutralisala te pozitivne efekte tih aktivnosti i poboljšanja materijalnog položaja radnika, tako da to definitivno ostaje naš zadatak i u budućnosti. Osim inflacije i nebrige vlasti o položaju radnika, na sceni je i veliko društveno raslojavanje, ističe naš sagovornik. Imamo situaciju da je na mjestu ili zgarištima privatnih giganata niklo dosta novih firmi, privatnih firmi, firmi koje rade manje više iste poslove, ali sa neuporedivo manjim brojem radnika koji imaju plate kakve imaju. S druge strane imamo enormno bogaćenje pojedinaca, vlasnika, gazda, direktora, nazovite ih kako hoćete, poslodavaca. Imamo jedno veliko društveno raslojavanje i u principu to je nešto što karakteriše ne samo situaciju u metalskom sektoru, nego generalno u realnom sektoru, u industrijskom sektoru. Položaj radnika je jako, jako složen, težak i kompleksan. Sve ovo, po mišljenju predsjednika sindikata metalaca Zeničko-Dobojskog kantona, problemi su koje možemo zahvaliti reformi, pod znacima navoda, tržišta rada, dokumentima poput reformske agende koje su reklamirali radnu snagu u Bosni i Hercegovini kao jeftinu radnu snagu, kao komparativnu prednost Bosne i Hercegovine. Samim tim došlo je do privlačenja investitora kojima jedini isključivi cilj bio eksploatacija jeftine radne snage i korištenja naših resursa i zato mi danas imamo situaciju kakvu imamo. Bosna i Hercegovina prije rata imala je oko 220.000 radnika u metalskom sektoru, a samo Željezara Zenica upošljavala je 24.000 radnika 1989. godine kada je bila na vrhuncu svog rada, dok danas kompletan metalski sektor u Federaciji BiH prema našim podacima broji između 25.000 i 30.000 radnika, što je otprilike broj koji je prije rata radio samo u Zeničkoj željezari, ističe za kraj predsjednik sindikata metalaca Zeničko-Dobojskog kantona. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. U nastavku pogledajte i blok ostalih aktuelnosti. Prema podacima Zavoda za javno zdravstvo, u Federaciji Bosne i Hercegovine u protekla 24 sata registrovana su 22 nova slučaja pozitivna na COVID-19. Novi slučajevi registrovani su u Tuzlanskom, Unsko-Sanskom, Zeničko-Dobojskom i Kantonu Sarajevo.
U Federaciji Bosne i Hercegovine do sada COVID-19 je potvrđen kod 264.127 osoba. U protekla 24 sata u Federaciji Bosne i Hercegovine nije bilo prijavljenih smrtnih ishoda. S današnjim danom broj smrtnih ishoda na području Federacije Bosne i Hercegovine je 9.068. Dana 18. oktobra ove godine u 16:35 policijska stanica Centar je obaviještena da je u ulici Zmaja od Bosne na petlji Blatuša lice MN rođen 1973. godine iz Zenice upotrebom fizičke snage i podesnog predmeta nanio teške tjelesne povrede licu KZ rođena 1965. godine te otuđio njenu torbicu sa ličnim stvarima i putničko motorno vozilo marke Škoda, vlasništvo firme Bauerfeind koje vozilo je koristilo oštećena. Policijski službenici odsjeka kriminalističke policije Policijske uprave 1 su, radeći na rasvjetljavanju svih okolnosti prijavljenog krivičnog djela, došli do saznanja da se osumnjičeni sa spornim vozilom nakon izvršenja krivičnog djela uputio na područje općine Prozorama. Izvršenim provjerama na području navedene općine dana 20. oktobra locirano je otuđeno vozilo te je specijalnim vozilom prevezeno na parking prostor policijske stanice Prozorama, dok je osumnjičeno lice lišeno slobode. Jučer je u 69. godini preminuo Zijad Softić. On je dugi niz godina obavljao funkciju pomoćnika gradonačelnika za društvene djelatnosti i socijalnu zaštitu do 2019. godine kada je penzionisan. Rođen je u Zenici, školovao se u Zenici i Sarajevo gdje je završio Fakultet političkih nauka, odsjek politologija. Radni angažman je počeo u našoj riječi, potom je bio izvršni sekretar komiteta, zaposlen u rudniku mrkog uglja Zenica te profesor u srednjoj školi. Od 1998. godine bio je uposlen u općini Zenica. Sahrana će se obaviti sutra u 13 sati na gradskom groblju Prašnice u Zenici. Komemorativna sjednica održat će se u velikoj sali grada Zenica sa početkom u 11 sati. Širom Evrope bit će obilježena manifestacija Noć teatra kojoj se ove godine kao bosansko-hercegovački domaćin pridružuje po 13. put Bosansko narodno pozorište Zenica. Ovogodišnja Noć teatra Bosne i Hercegovine 2022. bit će upriličena u subotu 19. novembra u kojoj će učešće uzeti 12 gradova u Bosni i Hercegovini. Povodom nastupajuće manifestacije Noć teatra Bosne i Hercegovine 2022. u Bosanskom narodnom pozorištu Zenica, inače organizator ove manifestacije, održana je konferencija za medije tokom koje je prezentovan bogat kulturni sadržaj koji očekuje publiku. Ono što jeste važno da je ovo prva godina poslije pandemije da imamo većinski učesnike koji će biti i programe koje će biti odigrane na scenama i u ustanovama. Dakle, ovaj put većina programskih aktivnosti je uživo. Imamo jedan mali dio programskih aktivnosti koji je rezervisan za gledanje iz svojih domova, naravno za one koji nisu u mogućnosti da se pridruže u kulturnim ustanovama širom Bosne i Hercegovine. Centralni dio nastupajuće Noći teatra bit će upriličen u Bosanskom narodnom pozorištu Zenica, izvedbom predstave Tri dana u režiji Tanje Miletić-Oručević, ali i objavljivanjem konkursa za najbolji dramski tekst. S tehničke strane organizacijski imamo naravno izazov zato što imamo evo ove godine konkretno 17 učesnika i 27 programskih sadržaja u više gradova na više lokacija. S druge strane, Noć teatra je nešto što mi radimo sa zadovoljstvom i primijetili smo da svi gradovi i svi učesnici žele aktivno da budu dio ove manifestacije, tako da sama organizacija teče bez ikakvih problema. Ove godine imamo situaciju gdje samo jedan programski sadržaj, to su dokumentarne izložbe u organizaciji Akademije dramskih umjetnosti Tuzla će biti prezentovane u online formatu, a svi drugi sadržaji će biti realizovani u domovima kultura, narodnim pozorištima, kulturnim centrima i na drugim lokacijama i objektima. Istaknuto je da Bosansko narodno pozorište kao domaćin ulaže trud za afirmaciju domaćih dramskih autora, a ove godine će se u sklopu Noći teatra predstaviti 17 učesnika kroz bogat kulturno-umjetnički program, koji je sadržan od 12 pozorišnih predstava, dokumentarnih izložbi, koncerata, kao i radionica škole glumi. Svako se prezentuje, ne možemo reći sa najboljim ostvarenjima, to je subjektivno, ali svako prezentuje vlastitu produkciju i nastoji privući gledaoce iz svojih lokalnih sredina i pozivamo sve, gledaoce,
i ljubitelje pozorišne i scenske umjetnosti da dođu u svoje lokalne gradove, opštine i do 19. novembra zajedno obilježimo ovu evropsku manifestaciju. Treba spomenuti da evropska manifestacija Noć teatra okuplja i ujedinjuje evropske teatarske djelatnike i publiku iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Belgije, Srbije, Crne Gore, Češke, Bugarske, Slovenije, Austrije, Mađarske i Slovačke. A bogat program uz više sadržaja BH publiku pored Zenice očekuje i u Tuzli, Mostaru, Maglaju i Kaknju. Za Zenica Info, Mirnesa Hurem. Stonoteniseri Zeničke mladosti doživjeli su prvi poraz u novoj sezoni Premier lige. U okviru petog kola poraženi su na domaćem terenu od ekipe CM Vitez rezultatom 3-4. Nakon pet odigranih kola mladost ima 4 pobjede i 1 poraz i trenutno je na diobi drugog mjesta. Narednog vikenda u okviru 6. i 7. kola Zenički ligaš gostuje u Banja Luci kod ekipa Spin i Borac. Prvog dana vikenda u Banja Luci održan top 8 najboljih seniora Bosne i Hercegovine kao i otvoreni turnir najboljih najmlađih kadeta BiH, na kojem su učestvovali članovi stonoteniskog kluba Mladost. Na topu 8 najboljih seniora Edin Konjić osvojio je 3. mjesto, čime je potvrdio status reprezentativca Bosne i Hercegovine u kategoriji najmlađih kadetkinja. Prvo mjesto izborila je Zara Zlotrg. Dva domaća poraza rezime je nastupa zeničkih odbojkašica tokom vikenda u prvoj ligi federacije. Odbojkašice Blokauta poražene su od Gračanice sa maksimalnim 0-3. Po setovima bilo je 14-25, 18-25 i 18-25. Ekipa Blokauta je trenutno četvrta sa 6 bodova, u narednom 7. kolu gostuju u Brčkom kod ekipe Smeč. Treći ovo sezonski poraz upisale su i odbojkašice Čelik R. Izgubile su od Breze sa 0-3. Prvi set završen je 23-25, drugi 15-25 i treći 17-25. U ovom kolu Željezara je bila slobodna. Odbojkašice Čelik R su trenutno četvrte sa 9 poena, dok je Željezara Zenica šesta sa 8 bodova. U narednom 7. kolu Željezara će ugostiti treće plasiranu Čapljinu, dok Čelik R igra u gostima kod Ilijaša. Karate klub Perfekt Zenica tokom vikenda nastupio na 22. međunarodnom karate turniru Doboj Open 2022. Turnir je okupio preko 660 takmičara sa preko 850 prijava iz 55 klubova iz 4 države. Perfekt je nastupio sa 11 takmičara u katama i borbama. Ukupno su osvojili 12 medalja. Osvajači medalja su Ejna Bešo, Emin Mujkanović, Tea Rašić, Marin Kolak, Amina Mušinović, Ismail Bojić, Merijem Bošnjak. Ekipu je predvodio trenerski tim Ivana Đanković i Nermin Bošnjak. U karate klubu Perfekt u toku su pripreme za odlazak na turnir u Osijek u subotu 19. novembra, a krajem mjeseca putuju na 2 turnira u Crnu Goru, Kotor i Herceg Novi 26. i 27. novembra. Početkom mjeseca decembra Perfekt organizuje prvenstvo Zeničko-dobojskog kantona. Karate klub Čelik učestvuje na turniru Mostar Open 2022. u konkurenciji oko 600 takmičara iz 4 države sa 53 kluba. Karatisti Čelika ostvarili su odlične rezultate, osvojivši 3 zlatne, 1 srebrnu i 2 bronzane medalje. Lana Zakić sa osvojene 2 zlatne medalje u katama, kadetkinje i juniorke proglašena je za najuspješniju takmičarku turnira i osvojila je pobjednički pehar. Medalje su još osvojili Adna Karajlo, Rehan Babić, Ismihana Garanović i Maida Arnaut. Sljedeće takmičenje na kojem planira ići karate klub Čelik je Mavaši kup u Sarajevu. Za Sport Info, Mirsad Pripoljac. Gledali ste centralni Zenica Info izdanje za 16. novembar 2022. Hvala vam za pažnju.